Munira Subašić je u genocidu izvršenom u Srebrenici izgubila sina i muža. Zajedno sa ostalim predstavnicima žrtava se već 26 godina bori za istinu i pravdu. Pa evo, meni je žao što i druge opštine nisu ušle u optužnicu, međutim nisu, potvrđena je doživotna kazna. Čestitala sam tužilaštvu i na čelu sa Bramecom. To je jedan dijelić pravde, žrtve nisu nikad zadovoljne, ali ipak neka je zločinac dobio doživotno, neka vidi da njegov život mora biti pod kontrolom drugi, jer život naše djece koje je ubio 95. godine nije znao da će i on doživiti, da neko komanduje njemu. Ratko Mladić, bivši komandant glavnog štaba Vojske Republike Srpske, pravomoćno je osuđen na doživotni zatvor za genocid u Srebrenici, progone Bošnjaka i Hrvata, teroriziranje građana Sarajeva i uzimanje pripadnika UNPROFOR-a za taoce, zločine protiv čovječnosti i kršenje zakona i običaja ratovanja. Predstavnici porodica žrtava nisu u potpunosti zadovoljni presudom, ali je ipak podržavaju. Dakle, potvrđena je prvostepena presuda, ono što smo i očekivali. Nažalost, sudsko vijeće nije presudilo prvu tačku optužnice, odnosno genocid u drugim opštinama. Ono što na neki način može biti pozitivno u svemu tome kada je u pitanju tih ostalih šest opština jeste da su dvojica sudija izdvojila svoje mišljenje i bili su za osudu za genocid u Prijedoru i drugim opštinama. Nažalost, većina je prevagnula zajedno sa Njambe i to ostaje žal nama, jer očito da Haški tribunal neće prosuditi druge opštine za genocid u Bosni i Hercegovini. Ostaje Srebrenica kao simbol stradanja Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. To je suština cijele presude. Možemo biti zadovoljni s obzirom da je potvrđeno prvostepena, ali nažalost ostaje žal za onim što se dešavalo 92. godine. Što se tiče ovdje presude, ja lično nisam zadovoljan presudom. Genocid u Bosni i Hercegovini je počinjen na cijeloj teritoriji današnje RS-a. Prvi genocid se desio u Prijedoru. To je svima jasno. Zašto Međunarodni sud to u Den Haagu nije prihvatio, ne znam. A što se tiče Srebrenice, zna se. Nikad nećemo prestati, uvijek ćemo tražiti pravdu i žalit ćemo se uvijek na ovakve presude i osuđivat ćemo ovakve odluke koja je donešena nepravda prema žrtvama. Ovo su još jednom kažnjene žrtve i uvijek onaj pati koji je zaista i patio samog početka i koji je bio žrtva. Pravomoćnom i konačnom presudom koju mu je izreklo žalbeno vijeće Međunarodnog mehanizma za krivične sudove, potvrđena je prvostepena presuda od novembra 2017. godine. Na taj način je okončan proces za najteže zločine počinjene na tlu Evrope nakon Drugog svjetskog rata. Žalbeno vijeće odbacilo sve žalbe koje je uputila Mladićeva odbrana. Sudsko vijeće Haškog tribunala je donijelo drugostepenu, odnosno pravosnažnu odluku, kojom je bivši komandant glavnog štaba Vojske Republike Srpske Ratko Mladić oslobođen krivice u prvoj tački optužnice, odnosno za genocid u šest bosansko-hercegovačkih općina, i to u Foči, Vlastenici, Ključu, Sanskom mostu, Kotorvaroši i Prijedoru. U prvostepenoj presudi Sudsko vijeće Haškog tribunala iznijelo je u zaključku presudi Ratku Mladiću da genocid nije počinjen u šest bosansko-hercegovačkih općina jer je ubijena relativno mala grupa Bošnjaka. Navedeno je da su u ovom slučaju zaštićene grupe bile bosanski muslimani i Hrvati, te da je vijeće konstatovalo da je veliki broj njih bio izvrgnut ubijanju i teškim povredama. For using the forces under his command, glavni tužilac Međunarodnog rezidualnog mehanizma za krivične sudove kaže da pravomoćna presuda nije presuda srpskom narodu, već da je ta krivica jedino njegova. Jedan od velikih problema je sigurno glorifikacija ratnih zločina i negiranje genocida u Srebrenici. Nažalost, u svim zemljama bivše Jugoslavije ima čitav niz političara koji radi dosta neodgovorno. Nadamo se da će ova presuda imati pozitivnu ulogu, ali mislim da međunarodna zajednica treba strožije i jače reagovati kada vodeći političari u regionu kažu da se Srebrenica nije dogodila. Negiranje genocida i nacionalizam u Bosni i Hercegovini je problem koji ističe i Dion van den Berg iz holandske mirovne organizacije PAX.
Nacionalizam je veoma izražen. Ratni zločinci se još uvijek slave kao heroji. To je loš razvoj. Mislim da je veoma važno za nas u Evropskoj uniji da se ozbiljno zabavimo Bosnom i Hercegovinom u pravcu članstva u Evropskoj uniji. Potrebno je govoriti jasnim političkim jezikom. Tamo postoji nacionalizam i to se mora imenovati, inače će ponovo doći do etničkog čišćenja i rata. Vielleicht gibt es auf neuem diese ethnische Säuberungen und wieder Krieg und so weiter. 6.2021. Suđenje Ratku Mladiću 2017. je bilo posljednje pred Haškim tribunalom na kojem je izrečena presuda. Njegove nadležnosti je početkom 2018. godine i preostala suđenja preuzeo mehanizam za međunarodne krivične sudove. Što se tiče današnje presude Ratku Mladiću, ona je zapravo jedna od pretposljednjih presuda, barem žalbenih presuda ovdje u Hagu pred mehanizmom. U tijeku je i ponovljeno suđenje Jovici Stanišiću i Franku Simatoviću. Taj predmet se zapravo bliži kraju i prvostupanjska presuda u ovom predmetu se očekuje do kraja ovog mjeseca, do kraja juna. A kako sada stvari stoje? Ovisno o ishodu ove presude koja se očekuje i ako bude žalbe, ako jedna ili obje strane u postupku ulože žalbe, to će zapravo biti posljednji žalbeni postupak koji će se voditi pred mehanizmom u Hagu, a vezano za sudski posao koji je naslijedio od Tribunala za bivšu Jugoslaviju. Predmet broj. Prva optužnica protiv Ratka Mladića podignuta je u Haškom tribunalu još u novembru 1995. godine. On je bio u bjekstvu i krio se sve do kraja maja 2011. kada su ga u Lazarevu kod Zrenjanina uhapsile vlasti Srbije i izručile Hagu. Suđenje je počelo 2012. i trajalo je 530 dana.